Rekord Nikole Kostića, učenika petog razreda osnovne škole Učitelj Tasa iz Niša, je samo 7 sekundi. Takmičenje u slaganju Rubikove kocke bila je njegova ideja, a u rešavanju ove zagonetke pridružili su mu se đaci svih razreda. Zato što sam znao da slažem kocku, a i moji drugari, i zbog toga sam želao da otvorim takmičenje, pa sam htjela da otvorim kao i školsko na teritoriji celog Tune Medijana. Naučio sam da slažem pre 4 meseca, a zanimamo od pre 6-7. Ideje su počeli da razvijaju u ovoj školi krajem prošle godine i došli su do prvog školskog takmičenja za koje se prijavilo više od 20 đaka. Prva 3 plasirana đaka, znači kako iz naše škole, tako iz ostalih niških škola opštine Medijana, ići će dalje na opštinsko takmičenje. A opštinsko takmičenje ćemo vidjeti da li će da se održi u našoj školi ili u prostorijama Medijane. Slaganje Rubikove kocke utiče na razvoj različitih sposobnosti kod dece, kažu psiholozi. Rešavanje ove zagonetke Rubikove kocke potpomaže razvoj čitavog, ajde da tako nazovem, svih sposobnosti nervnog sistema i levi i desne hemisfere. Jer upravo postoji bilion, da kažem, koraka pogrešnih, a samo mali broj onih ispravnih. Rubikova kocka je mehanička igračka koju je 1974. godine izumeo mađarski pronalazač i profesor arhitekture Erna Rubik. Smatra se jednom od najprodavanijih igračaka u svetu, jer je do 2005. godine prodata u više od 300 miliona primeraka.